بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ذكر الله سبحانه الله سبحانه وتعالى uistinu je lijek, zaštita i hrana za svaku dušu. Najbolji primjer toga možemo vidjeti u riječima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu u kojem kaže: primjer onoga koji spominje Allaha i onoga koji ga ne spominje je kao primjer živoga i mrtvoga. Od Ubada ibn Samita radijallahu anhu se prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: onaj koji se probudi iz sna pa prouči La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ. A nakon toga abdesti i klanja namaz će mu biti primljen. A ako nakon ove dove izgovori أَسْتَغْفِرُ اللَّهِ Allahu moj oprosti mi, bit će mu uslišano. A ako u dovi traži hajr, dobro, Allah će mu to i podariti. Subhanallah. Uistinu jako mnogo koristi za svakog vjernika koji želi da se približi svome stvoritelju. O Allaho robe, neka ti ovaj hadis bude podstrek, motivacija i nada u Allahu subhanahu wa ta'ala neizmjernu milost. Pa da ustaneš u zadnjoj trećini noći, abdestiš se i klanjaš barem dva rekjata noćnog namaza i tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala da ti oprosti grijehe makoliki oni bili, prepusti se svome stvoritelju u iskrenoj dovi i vidjet ćeš, o Allaho robe, da će ti to biti tvoji najslađi trenuci u tvome životu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih iskrenih Allahovi robova i od onih koji će ga se često sjećati. Amin. Ja Rabbal Alamin.